U hali sportova održano je opštinsko školsko takmičenje u malom fudbalu, odnosno futsalu, za osnovce i srednjoškolce sa maksimalnim brojem ekipa i u muškoj i u ženskoj kategoriji. Imamo dva naša predstavnika za okružno takmičenje. U ženskoj konkurenciji to je ekipa osnovne škole Momčilo Popović, a u muškoj konkurenciji ekipa osnovne škole Đura Jakšić. Danas nam je takmičenje od srednjih škola. Što se tiče izlaznosti, sve četiri srednje škole u muškoj konkurenciji su izašle na takmičenje, a u ženskoj konkurenciji imamo tri ekipe. Imamo finaliste što se tiče dečaka. U finalu će za prvo mesto se boriti srednja škola mašinsko-elektrotehnička i ekonomska. A čekamo pobednika ovog susreta koja treba da odigra sa ekipom gimnazije za prvo mesto u konkurenciji srednje škole. Okružno školsko takmičenje u futsalu, na kome će Paraćin predstavljati pobednici opštinskog takmičenja, osnovci i srednjoškolci u muškoj i ženskoj kategoriji, biće održano za dve nedelje u Rekovcu.